الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج بھی میں مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, ja ću danas također spomenuti o znakovima obećanog Mesija alejhi selam i neke isječke u pogledu toga vezane za to i o nekim događajima koje je obećani Mesija alejhi selam spomenuo ili neke stvari koje su neki drugi ljudi sami spomenuli. Ja želim da ovu temu vam danas predstavim. Hazreti Mesih maud alejhi selam kaže: u moju potporu Allah Đelešanhu je pokazao takve znakove da od ovog dana koji je 16. juli 1906. kad bi ih brojao jedan po jedan, onda se ja se kunim Bogom da bi ih bilo više od 100.000 tih znakova. Ako neko ne vjeruje u moje zaklinjanje, ja mu mogu dati dokaz. Neki su određeni znakovi takvi u kojima Allah Đelešanhu u svakoj prilici, u skladu sa svojim obećanjem, me zaštitio od povrede i štete neprijatelja. Zatim ima određeni znakova u kojima svaki je neprijatelj u skladu prema Allahovom obećanju, on ispunio moje potrebe kroz te znakove. I ima znakova koji su takvi da u skladu sa svojim obećanjem, on je u kojim je Allah Đelešanhu rekao, on će, Allah će poniziti sve one koji budu nastojali da mene ponize. Zatim ima znakova gdje su ljudi iznijeli sudski, pokrenuli sudske postupke protiv mene i prema njima Allah Đelešanhu mi je dao pobjedu nad njima u skladu sa svojim obećanjem. Na nekim mjestima mi vidimo da ova objava, da razni ljudi dolaze iz raznih ljudi iz Afrike i drugih mjesta, da Allah Đelešanhu je zaista ponizio ove ljude koji se suprotstavljaju džematu, i ako bude, i ljudi iznose laži također, ako ovi ljudi ne budu uhvaćeni, onda Allah Đelešanhu ovim riječima Allah Đelešanhu, da Allah kaže, ja dajem njima odgodu, ali moja kazna je zaista oštra. Oni će zaista na kraju biti uhvaćeni, izgrabljeni i kažnjeni. Zatim ima, ako oni ne odustanu, zatim ima određeni znakova kao u kojima sam ja molio Allah Đelešanhu da izliječi nekoga kao lijek. Dugo vremena niko nije, da Allah Đelešanhu nije dao dugo takve znakove ljudima. Neki znakovi govore o potrebi vremena, da je zaista vrijeme treba reformatora. Zatim također neki znakovi su u pogledu mojih ibadeta, mojih dova o mojim prijateljima, za moje prijatelje. Zatim znakovi gdje su moji neprijatelji bili poraženi ovim mojim dovama. I mnogi ljudi koji su bili od ozbiljno bolesni, od smrtnih bolesti, bili su izliječeni. Zatim neki znakova ima koji pokazuju da veliki ljudi među vjerskim ljudima vide i časnog poslanika u snu. Jedna osoba takva je Šahibul Alem iz Sinda. On imao više od 100.000 sljedbenika i kao isto Čačar Šerif. Zatim ima određene znakova da su za hiljadama ljudi dali zavid bajata, jer im je usno rečeno da je ovaj čovjek, dakle, da se obećalo mi sele selama, on je istini, znači on je od Boga. Neki od njih su dali bajat, zavid bajata zbog ovih stvari, da kad vide časnog poslanika usno, i on je rekao da će se svijet završiti i da ovo je zadnji Allahov najbolji halifa na zemlji, obećani mi sele selama. Zatim ima određeni znakova gdje su neki stariji ljudi to spomenuli mene imenom i o mom dolasku, kao što su Galabšab i još neki uzor navodi iz Ludhijane i još neki čovjek. Oni su govorili obično Mesiji o njegovom dolasku prije nego što je on došao. Zatim na jednom mjestu on kaže,
obično mi se je kaže da. Prije toga ja želim da spomenem ovaj događaj. Sahibzada Sirađula Sahib, njegov stariji brat, također je bio neki vođa, on je napisao pismo ovom svom bratu koji je primio Ahmedijet. Rekao, ja mogu učiniti da se grobovi otvore, može li vaš halifa ovako to uraditi i da nađemo detalje osobi koja je mrtva i da vam kaže o toj situaciji. Rekao je, ja mogu urediti susret između mrtvog i vas. Obično se ja kaže, ova vrsta je potpuno besmislena, ova vrsta ovih osoba koja govori sa živim Bogom. I osobe svježe dolaze takvoj osobi i ne samo hiljade, nego hiljade za hiljadama dokaza i je tu postoji o tome kakva je potreba za takvu osobu da ide mrtvim ljudima i da kontaktira mrtve ljude. I kakav je smisao da se razgovara s mrtvim ljudima. Hiljade za hiljada argumenata. I svaka osoba i svaki rupi koji dođe, veliki je znak Allahov, jer prije dugo vremena Allah Džošanhu je meni rekao, i ovo je meni rečeno u vrijeme kad me niko uopšte nije znao, obećano mi se je kaže. Sada pogledajte na ovo pretkazanje kako se je prelijepo ispunilo ovo pretkazanje. Postoji li iko ko može dati sličan primjer toga? Ukratko, kakvu potrebu mi imamo da napustimo živog Boga i tražimo mrtve ljude? I onda dalje kaže, vidite, ja vam kažem iskreno, nemojte ponižavati Allahove znakove i nemojte umanjivati njihovu važnost, jer ovo je znak lišenosti, Allah to ne voli. Tek juče još Lejkram je u skladu sa velikim Allahovim znakom bio ubijen da pokaže Allah svoj znak. Hiljade hiljada ljudi to znaju. Lejkram je sam pozivao ovakav znak i on je to proglasio da će to biti znak istinitosti, istinite religije i lažne religije. I konačno na kraju, kroz svoju krv on je postao svjedok o moje istinitosti i moje religije, a lažnosti njegove. Kako je onda ogromna nepravda negirati takve znakove? I ima takvih jasnih znakova koji se očito vide. Ja, meni je vrlo žao da u ovoj situaciji Allah pokazuje toliko blagoslova, da Allah za mene pokazuje ove znakove i u pogledu svih ljudi ovi znakovi slavi i ljepote, svoje znakove, znakove i ljepote. I svakom narodu Allah dao znakove, oni ih odbacuju kao nepotrebnu stvar. Ovo je ogromna nezahvalnost i lišenost. Ovo je kao da postajete zaslužni Allahove srdžbe i odmećete se od Allahovog užeta. Ovi ljudi treba da znaju da Allah onda nije briga Allah o njima, ako njih nije briga Allahovim znakovima. Znakove koje Allah pokazao, takvi su znakovi da osoba koja ima znanje može da ih prepozna i okoristi se od toga. Međutim, oni ljudi koji nemaju mudrosti i razuma i nemaju straha od Boga u svom srcu, oni se ne zamisle nad tim. To je taj koji je lišen, jer on želi da svijet ne ostane ovakav. I stanje vjere da ne ostane u srcu ljudi. Allah ne želi, Allah ne radi tako, to nije takav slučaj. Kakva je potreba za jevrejima da ne negiraju Isa alejhi selam, Hazreti Musa alejhi selam? Zašto je on bio negiran? Zašto su ga ljudi porekli? I povrh svega drugog, časni poslanik sallallahu alejhi selam, zašto je on bio podvrgnut toliko i tortur, toliko mučenju? Zašto su to ljudi činili? To nije Allahov način i put da pokaže takve znakove koji kao rezultat toga ljudi odu da vjerujući u nevidljivo. I ljudi koji ne znaju Allahovu sunnet, Allahovu tradiciju, on to opisuju kao čudo. Međutim, Allah Đelešanuhu ne čini tako. Za našu zajednicu Allah Đelešanuhu Nije malaksa u znakovima i niko nikada ne može biti ponižen pred drugim ljudima. Svi ovi ljudi koji se pridružuju zajednici, nema ni jednog koji može reći da nije vidio neke znakove. Ovi koji se pridružili bilo u vrijeme, obično mislili u ovo vrijeme, oni su to prihvatili nakon što su vidjeli znakove. I oni koji su rođeni Ahmedi Musliman također treba
da nastavljaju čitati historiju svojih predaka i također čitati knjige Božanog Mesija alejhi selam. I također treba da posvijete pažnju da osnuju odnos sa Allahom dželešanu. Čitajte Brahini Ahmedija knjigu i zamislite se nad tim. Sve vijesti tog vremena su spomenute u toj knjizi. I vijesti o ovom periodu su također spomenute u pogledu i prijatelja i neprijatelja. Sada, je li to u ljudskoj snagi i sposobnosti da prije takvog vremena, prije takvog dugog vremena kad ne bio znaka u ovoj zajednici, niko nije znao o svom životu, hoće li preživjeti toliko dugo vremena ili ne, da neko dadne takvu veličanstvene vijesti i one budu ispunjene. Nije jedna ili dvije, nego svi oni, svi ti znakovi koji su spomenuti su u Brahini Ahmedija. U pogledu ove stvari imate u toj knjizi i vi muslimani, i Ahmedi muslimani, i kršćani, i Arija, i Jevreji, svi imate, čak i vlada. Zamislite se nad tim. Možete vidjeti znakove Brahmin i Ahmedija. Tada me niko nije znao i niko sa mnom nije bio, čak ni jedna jedina osoba. I ova, Allah mi je dao vijesti o ovoj zajednici koja je sada ovdje. Da je ovo bila izmišljena stvar, kako je onda, da je sada danas ovdje ovakva zajednica. I onaj ko nije poznat bio ni od koga izvan Kadijana, u pogledu kojeg je u Brahini Ahmedija rečeno, u prevodu, sada vrijeme je došlo da će tebi pomoć, imat ćeš pomoć i bit ćeš popularan među ljudima. To je spomenuto u Brahini Ahmedija. Sada vidite kakav je razlog da ne samo u Indiji, nego u arapskim zemljama, Siriji i drugim zemljama, ljudi u drugim zemljama također su mene ljudi onda saznali za mene i u Africi isto tako. Nedavno, prije 3 dana, program koji je pronesen iz Kadijana stvorio je pokret u arapskom svijetu da ovo nije poslao Allah dželešanu, da ovo nije Allahova bila tvrdnja izjava. I ako, da je ovo bio plan lažova protiv Allahove volje, kako je onda takav bi uspio? Sve ove stvari su stvorene radi toga da Allah dokažemo istinitost. Da Allah pomaže lažovao na ovaj način, kakav je onda standard i kakav je način postupka prema istinitom? U Ramazanu se dogodilo pomlačenje sunca i misle, je li to bilo pomlačenje u mojoj moći da ja to učinim od svoje volje, od sam? Zatim, časni poslanik je proglasio da je ovo, sva su ovo znakovi istinitog Mahdija. Allah dželešanuhu je onda kroz moju tvrdnju ispunio ove znakove kroz moju tvrdnju. Da to nije bilo od njega, zašto je onda Allah dželešanuhu zaveo cijeli svijet? Treba da se zamislite nad ovim. Ako vi mene negirate, kakav je to, kakva je veliki dojam i odjek vašeg negiranja? To je zapravo negiranje časnog poslanika i negiranje Allah dželešanuhu. Jako je mnogo znakova, njihov broj nije 2 ili 3, hiljade i hiljade za hiljada na hiljade. Koliko ćete ih negirati? Zatim isto u Brahini Ahmedija također zapisano. Sada ti si došao, svi vi koji ste došli, vi ispunjavate također ove znakove prihvatanjem mene. Možete li to negirati, poreći? Ako možete izbrisati znak, izbrišite to. Ja vam kažem, odbijanje ovih znakova Allahovih nije dobro. I to poziva Allahovu srdžbu, priziva. Što god je u mom srcu, ja sam to rekao, sada je na vama, hoćete li to vjerovati ili odbiti. Allah dželešanu potpuno dobro zna da sam ja istiniti, ja sam od Allaha. Ovaj zadnji paragraf uzur kaže da ste vi došli ovdje i vi ste ispunili ove znakove. Ovo je, običan mi se, ja se obraćam novim Ahmedi muslimanima, jer oni su oni su postali muslimani i Ahmedi i oni su tražili znakove da im obično se pokaže znakove. I u to vrijeme on je objasnio cijelu stvar u detalje i sve ovi znakovi su prisutni tu. Čak je rekao i vaš dolazak ovdje je znak. Sada mi vidimo, uzdur kaže, da u svakoj zemlji Allahovom milošću ovi znakovi su pokazani. Onda ima znakovi koji se odnose na oporavak ljudi od bolesti. Sada mislim da li se nam kaže crta na Vab Saib i njegov sin Abdurrahim Han jako se razboli, imaju visoku temperaturu i nije bilo nikakve nade da će se oporaviti. Izgledao je kao mrtav čovjek. Ja sam molio u to vrijeme Allah, saznao sam da
da je ovo odredba od Allaha, da on će umrijeti. Onda sam molio Allaha, ja sam tražio od Allaha izlječenje. U prijevodu, Allah mi je onda rekao, ko je taj ko se može bez odobrenja zauzimati za ove stvari. Ja sam onda ušutio, što mi se ja kaže. I odmah trenutno još druga objava mi došla u prijevodu koja kaže, odobreno ti je da se zauzmiš za ovaj slučaj, da se dogovaraš. Zatim sa potpunom predanošću i žarom ja sam molio Allah i Allah je primio moju dovu i ovaj dječak je bio izliječen kao da je izišao iz groba. Jer ja sam molio Allah i Arabi ti ga izliječi radi mene. I ovaj dječak se povratio u zdravlje kao je prije bio i potpuno je ozdravio iz tog dana. Zatim Bače Mesela i Selam kaže da Bešir Ahmed, moj sin, Bače Mesela kaže, u Hazreti Bešir Ahmed Sajim, kaže bio je bolestan zbog nekih problema sa očima i nije bio izliječen, iako je mnogo lijekova uzimao, dugo bio liječen i bio je postavio strah da će izgubiti vid. I bolest je postala vrlo teška i opasna. Ja sam molio Allaha i onda je došla mi objava, moj sin Bešir će progledati narednog dana, on se oporavio i ozdravio. Ova stvar je poznata skoro stotinu ljudi. Zatim u pogledu ubijanja protivnika se tim mislimao da li se nam kaže. 71. znak koji je spomenut u Siratu Ulefa na toj stranci 60. neko čini mi se. Da je obećan meselajić molio Allah da ubije moje protivnike za koje je suđeno da neće biti da neće biti upućeni, da im Allah dadne kugu. Tako da su najoštri neprijatelji umrli od kuge. Ja sam molio Allah dželešanu, obećan meselajić kaže, o moj Allahu, osoba koja je neprijatelj dobrih stvari i stvara nered, zgrabi ga i pogodi ga kugom i ubi ga. Dalje u prevodu, i moja uznemirenost da bude uklonjena i izbavi me iz moga bola, moj uzvišeni gospodaru. Skrši moje neprijatelje u komadiće i ponizi. Zatim Džaz Ahmedi je predskazanje koji u prevodu kaže, da kad postane Allah ljut, Allah pokazuje svoju ljutnu na tog čovjeka koji pređe sve granice i on bude primjer svim drugima. I o prijevodu ovo kaže, vrijeme dolazi kad svaka nepravedna osoba će biti skršena i ovi ljudi koji su umrli zbog svojih loših dijela kažnjeni su od Allaha. U prijevodu ovo znači, Allah kaže, ja ću vrlo oštro postupati sa ovim grišnim ljudima i pristupnicima i oni će doživjeti poniženje i sramotu. I Allah je odredio da ruganje će biti uzvraćeno ruganjem i smijavanje i smijavanjem. I kad je ovo, kad se uveća ovo nevjerovanje, ja sam onda molio Allah da ladani kugu koja je razarajuća. Poslije toga ja sam primio objavu na perzijskom koja u prevodu kaže, mi smo uništili određene kuće neprijatelja. Ove dove koje
sam ja dao, počinio o postupanju neprijatelja. Allah je primio moje te dove i nekoliko hiljada mojih neprijatelja, oni koji su upotrebljavali lužan jezik i uvrijeđali me, bili su ubijeni. Ja ću samo spomenuti nekoliko njih. Prvo, neki Resul Baba koji je bio iz Amrista, on je služda ga spomenu. On je napisao knjigu protiv mene i koristio vrlo ružan jezik. On je volio ovaj prolazni svijet i govorio je laži. I on je umro od kuge. Poslije toga Muhammed Bakš, koji je bio zamjenik inspektora u Batali, on je također bio među mojim protivnicima, bio ubijen kugom. Poslije toga Čamarudin, još jedna osoba, on je bio stanovnik Džamu, on je ustao i tvrdio je da je poslanik. I on je nadio sebe, on je mene nadio, nazvao Deđalom i rekao da me Hazret Isa rekao tako i da će uz pomoć Hazret Isa ubiti tog Deđala, će ubiti mene, o čemu se ja kažem. Ovo je također preskazanje o njemu, ja sam dao u ovoj knjizi Daful Dalačim Svjet. Ova knjiga je objavljena u toku njegovog života, 1906. On je također bio ubijen kugom njegova dva sina kao rezultat kuge. Gdje je bio onda taj njegov štab koji mu Isa dao da ubije mene, to je Deđala, zašto me nije ubio? I on je rekao da je među poslanicima. Vrlo je tužno, obično se ja kaže, da mnogi ljudi njihove vlastite želje postanu njihove objave, oni to smatraju objavama, prije nego što sebe očiste. Ovi ljudi misle da su oni postali vrlo čisti i njihov sebičan ego i želje, oni to smatraju objavama i postupaju, tretiraju kao objave. On je rekao, na kraju, obećam se ja kažem, na kraju sa poniženjem i krajnjom sramotom oni su bili ubijeni na sramotan način. Jako je mnogo ljudi koji su otišli naprijed u svom poniženju i oni se nisu bojali Allahove srdžbe i oni su se izrugivali i smijavali se. Na kraju su postali žrtve kuge kao Munši Mamut Balim iz Lahora piše. Jednom od njegovih amidža je bilo ime Mubarak, čini mi se. On je bio iz oblasti Tafsilbad. Kaže, on mi je rekao da Mirza Sahib, zašto on ne pokaže neki znak u pogledu tvrdnje svog mesijanstva, da je mesija. On govori u njegovo ime. Kaže, jedan od njegovih znakova je kuga koja je došla poslije njegove objave, koja će pogoditi svijet, i kaže kuga nas neće dotaći, zapravo je ta kuga da ubije Hazreti Mirza Sahiba, tako je taj njegov amidža govorio, i da dejstvo neće biti na nama, nego će zapravo biti na njemu. I tu se razgovor završio. Mrši Mahmud Alim Sab kaže, kad sam otišao u Lahor, posle jedne sedmice ja sam dobio vijest da je moj amidža Nur Ahmed umro kao rezultat kuge. I jako je mnogo ljudi koji su svjedoci ovome. Ovo se ne može sakriti, on ne može. Jedan čovjek iz Lahora kaže da je Muhammed Muli Fazim i Munši Fazil. On je položio neke ispite i završio je svoje religijsko obrazovanje i bio je ugledan član. I u pogledu, u istinu, to je poslom mišljena celom, on je dobio informacije od Muhammeda Ali iz Kašmira. On je tamo pozivao obično se jednom u Bahalu na pijaci i poslije to vrlo kratko vremena on je umro, i ne samo nego i njegova žena i njegov zet koji je bio neki visoki službenik. Svi od njih, 17 ljudi poslije ove u Bahali umrli su kao rezultat toga što su, to je usvali duel do ovom. Obično mi se Ali Salam kaže, ovo je strana stvar, svako može razumjeti tajnu toga. Ako su ovi, u očima ovih ljudi, ja sam bio Deđali lažov, međutim, u vrijeme Bahali pozivanja na duel do ovom, ovi ljudi su bili ubijeni. Jer Allah Đelešanu neuzubila napravio grešku? Zašto ova Allahova srđba dolazi na ove ljude i oni umru i s poniženjem? Ovaj jedan čovjek piše da slično tome Greenbakš, jedna osoba je bila u Lahoru,
I on je vrijeđao obećanog Mesije selama i neprestano je to učinio. Ja sam ga mnogo puta savjetovao da odustane, međutim on nije odustao. Na koncu, vrlo mlad, on je bio ubijen. Zatim on kaže, Said Ahmed Ali Shah iz Sialkotija piše, sultan iz Sialkotija bio je oštro neprijatelj obećanog Mesije selama, on je taj koji je oni koji je nastajao da kad je obično se bio u Sialkotu, on je nastajao da baci prašinu na njegovu nosiljku. 8 ili 9 ljudi je umrlo u Sialkotu i svi ljudi u Sialkotu su znali o tome i znaju o tome. Jedan čovjek koji je dao zavid bajata, poslije toga se odmetnuo, on je osnovao madresatul Kur'an, on je bio onda veliki protivnik običnog misela islama zbog svojih semišnih potreba i želja. Nije mogao da ostane na svom zavitu bajata. I onda ljudi u Sialkotu koji su se snažno protivili, on je postao jedan od njih i on je također postao žrtva kuge. I njegova žena, majka, brat, svi su oni jedan za drugim umrli od kuge. I ljudi koji su pomagali njegovu madresu, njegovu školu također su bili ubijeni. Slično tome Mirza Sardar iz Sialkotija, koji također isticao se u znanju jezika, također se rugao i smijavao obećanom Mesijom. I on je se s velikim izrugivanjem, on je također bio napadnut kugom i jednog dana on je rekao, zašto vi ponavljate kuga? Mi znamo ako dođe, hoće kuga doći nama i ako dođe ja neću prihvatiti Ahmadijet. Poslije 2 dana bi je ubijen umro od kuge. Obično mi se je rekao, ja sam poslan, tako da ja ponovo uspostavim izgubljenu slavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, istinitost časnog Kur'ana da bude pokazana ljudima. Sve ove stvari su urađene. Međutim, ovi ljudi koji su slijepi ne mogu to vidjeti. Međutim, ovaj poredak svijetli kao sunce i znakovi i čuda, toliko ih je da kad bi ih zapisali na jednom mjestu njihov broj ne bi ih obuhvatio ni jedna armija ni kralj na svijetu ne bi mogli da ih uhvate. On kaže, Allah je našao mene poslije radi reforme i pokazao takve znakove u moj korist da ovi svi ljudi znaju o tome, ovi koji su pobožne prirode i imaju strah od Boga i nemaju predrasuda, imaju intelekt i mudrost, ovi ljudi mogu iznaći istinitost o mojoj tvrdnji. Ovi znakova nije jedan ili dva, nego stotinama hiljada znakova. Neki od njih mi smo već spomenuli u našoj knjigi Hakijetul Vehi. Kad je 14. stoljeće poslije Hidžre prošlo, Allah Đelešanhu je na početku 14. stoljeća mene poslao. I svi poslanici od Adama do ovog vremena, Allah me je nazvao svim imenima svih tih poslanika, Allah mi je dao sva ta imena. I moje ime je bilo Isa i Ahmed Mahmud. I ponavljajući se Allah obraća ovako meni sa oba ova imena. Mesih i Mahdi su također spomenuti u drugim riječima. I znakovi koji su dati i čuda. Meni su dati znakovi čuda. Oni sadrže stvari nevidljivog, što nije u pomoći nikod koga da ih izrazi osim Allah Dželešanu, niko ih ne može objasniti. I dove koje Allah primi, Allah Dželešanu mi je rekao o tome da ima ibadet i dove u skladu prema kojima će neprijatelji bili ubijeni. I ima dova i ibadeta koji su viši od običnih dova i znači zapravo posjedovan za nekoga. Kao rezultat toga neprijatelji su mnogi bili ubijeni. Zatim, ovo su također znakovi da pobožni ljudi svjedoče kroz te znakove moju istinitost. Zatim ima znakova pobožnim ljudima koji budu pokazani. Zapravo ima koji su ljudi umrli prije mene, ali su spomenuli moje ime i dali su ime moga sela prije što sam ja bio čak i rođen. Neki su dali obavještenje o tome dakle što sam ja bio rođen i u mom dolasku su dali svjedočenje. Kad je meni bilo samo 10 ili 12 godina, neki su govorili da će obećana Mesija doći u kojem selu. I rekli su svojim sljedbenicima, ti ugledni visoki ljudi, da će dostići godine, da će dočekati godine, da živjet ćete toliko dugo da ćete to vidjeti. Tako su rekli svojim sljedbenicima. I ovi znakovi koji se odnose na vrijeme Mahmedija,
koji je rekao, o kojem ja rekao časnik poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na primjer, da će njegovo vrijeme sunce i mjesece pomračiti i da će se raširiti kuka. Svi ovi znakovi su bili pokazani. I ja sam već bio doživio dio 14. stoljeća. Svi ovi znakovi su tu prisutni. Možda i da i sve zapišemo, bilo bi možda hiljade tomova ta knjiga. Ovo je Hakikatul Vahij knjige. I ovi isječki u pogledu protivnika, tamo su spomenuti. Oni su postali sredstvo ispunjenja znakova i da dočekaju svoj loš kraj. A drugi znakovi primanja dove su također spomenuti. Sada u pogledu prihvatanja Ahmedijata ja želim da spomenem određene događaje o tome. Kako Allah dželešanuhu upućuje ljude da prime obećano mjesto, kako je upućivo vrijeme obećano mjesto. Hazreti šejh Muhammed Ali kaže, kad mi je bilo samo 12 godina, moj amidža šejh Abdullah sahib i moj brat šejh Karimullah sahib, oni su dali zavjet bajata, ali ja nisam, on kaže, ja nisam vidio obećanog Mesija alejhi selam, niti sam vidio njegovu sliku. Međutim, vidio sam u snu kako je cijeli život izišao iz mog tijela i samo su oči u stanju da vide, a ispred mene je bila jedna vrlo pobožna osoba ko Evlija. I još iza njega bila druga vrlo pobožna osoba. Ja sam vidio njegove stope i rečeno mi je da ova uzvišena pobožna osoba je Mirza sahib koji ide i prema tebi, a iza njega je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam se probudio i ujutro sam rekao nekome ko u Lahori džematu, rekao sam da mi tumači san. On je rekao, kroz obećanog Mesija alejhi selama ti ćeš slijediti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo se upravo dogodilo. Ja se kunim Allahom da 1905. sam dao zavjet bajata. Obećano mi se, kad sam ga vidio, upravo bio onakav kako sam ga vidio u snu. I na ovaj način Allah dželešanu pokazuje znakova ljudima. Hazreti Mirza Mudine sahib kaže, ja nisam još bio dao zavjet bajata. Posle asr u kindiji namaza, ja sam silazio sa stepenica i bio sam na sred stepenica. Kad sam u predvorju, u prolazu, vidio dvoje ljudi u bilom odjeću, vrlo mladi, visoki. Ja sam se sreo s njima. Oni su me pitali, molim te, reci mi gdje je Mirza sahib, gdje je adresa, gdje boravi. Mi smo došli sa daleka. Ja sam im rekao, kaže čovjek, ja ću vam kazati. Međutim, oni su rekli, ne, ti nas slijedi. Ako je on negdje na spratu, mi ćemo ići, mi hoćemo da ga prepoznamo. Oni su išli ispred mene i tamo je bio skup jedan i Hazreti obećan Mesija alejhi selam je bez turbana sjedio neslužbeno tamo i ljudi su sjedili oko njega. I on je sjedio u to vrijeme bez turbana među tim ljudima na skupu. I jedna osoba, čovjek je odmah pitao obećanog Mesije, jesi li ti Gulam Ahmed? On je rekao da. Onda je pitao, jesi li ti tvrdio se obećani Mesija? On je rekao da. Onda, zatim je ovaj čovjek pitao, prvo, assalamu alaikum, šaljem ti selam od časnog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, a onda ti ja upućujem selam od sebe. Također, prenosim ti selam. Ja sam i rekao, ja sam vidio časnog poslanika i njegova ruka je na tvom desnom ramenu. On je rekao, Hazreti Mesima, i dadim zavjet bajata i prenesem mu selam. On je vidio ovaj san koji je prenesen. On je rekao, ja sam ovako vidio da je ruka časnog poslanika bila na tvom ramenu i rekao, prihvati ovog mesaju i prenesem mu selam. I zato ja prenosim ovaj selam časnog poslanika i dao zavjet bajata. Hazreti Hakim kaže, poslije zavjeta bajata ja sam nekoliko dana ostao u Kadijanu i onda nakon što sam tražio odobrenje obećano mi se otišao u Lahor, neki turibaf on je učinio da napravi da ja se sretnem članova zajednice. I rekao, Muhammed sahib je ponovo došao u Kadijan. Ja sam bio iznenađen i molio sam Allaha
kako Muhammed a.s. časni poslanik može doći u Kadijan. I rekao sam da ovi ljudi vjeruju da je Muhammed a.s. došao ponovo, kako može to tako biti. Ja sam onda usno vidio Hazreti Mesima od a.s. učenog Mesiju, vidio sam kako on stoji. I glas s neba dolazi, ja sam pitao ko je to, on je rekao to je Mirza sahib. Ja sam vidio kako s neba svjetlo se sputa časnog poslanika i ulazi u um obećanog Mesija alejhi selam i prožima ga. I njegovo cijelo tijelo je bilo osvjetljeno. I on je rekao, ko? On je rekao, ovo je prvo, on je prvo Mirza sahib, a on je sada postao Muhammed alejhi selam. Zato što je natopljen njegovim učenjem. Dakle, ovi svi događaji koje sam ja naveo od ljudi, kako su oni vidjeli snove i prihvatili Ahmadijat i obećan Mesija alejhi selam. Obećan Mesija alejhi selam je rekao, uputa od Allaha i znakovi, nastavit će se ta serija dok ovaj poredak ne dođe do svog vrhunca. Tako njegova predskazanja, kako su njegova predskazanja ispunjene, kako Allah Džošanu je pokazao ove znakove, hiljade ljudi koji žive hiljadama milja daleko, oni su svjedoci ovim stvarima, kako ih Allah Džošanu uputio. Neke primjere ću ja predstaviti. Iz Malija, u Bala, jedan vođa džani grupe, kroz njegovog oca, 93 sela su primila islam i on je imao sreću također da prije nekog vremena primi Ahmadijat. Adam Sab kaže da je usno vidio da je Hazreti Mesima, obećani Mesija alejhi selam, došao u njegovu kuću, u njegovu sobu i bilo jako mnogo uleme i napolju koji su čekali na obećanog Mesiju da dođe. I kaže, ja sam pitao obećanog Mesija alejhi selam, ulema čeka na tebe da dođeš, obećan Mesija je izišao napolje i svi neahmedi i on je uklonio sve kape sa uleme, samo je meni ostavio kapu na glavu. Poslije primanja Ahmedijata, on je onda otišao, to je bio njegov san, on je poslije primanja Ahmedija otišao u sela razna, tako da je više od 40 sela primilo Ahmedija do sada. Zatim u Burkina Faso, otamo Džara Buhari sahib, tamo radi radio stanica jedna, on je došao za radio i rekao, ja slušam ovaj vaš radio, i rekao, ako hoćete da vidite je li istinit ovaj Mamadi koji je došao, onda Hazreti Mesima alejhisselam je rekao kako možemo da to doznamo kroz istiharu, traženje upute od Allaha. Ja sam onda započeo klanjati istiharu i samo jedna sedmica je prošla kad sam usno vidio da je pod šatorom bilo dvoje ljudi sa vrlo svijetlim licem i usno mu je rečeno da ovaj s desne strane ima Mahdi, a drugi on, ja, kaže, ja nisam znao koja je druga osoba. Poslije toga mi je postalo jasno da ima Mahdi istinit, da je bio lažan. Kako se onda mogao pojaviti kao rezultat moje istihare usno? I on je dao zavid bajata. Jedna žena zapravo iz Egipta kaže, napisala mi ih uzor, kaže, Allahovom milošću, Allah mi je dao određene dobre vrline i blagoslove i ja sam vidjela, ona kaže, usnu obećanog Mesiju i Huzura je sad ovo peto kalifu vidjela i kaže, ja sam kroz to saznala da ako postoji ikakav halifa danas u svijetu, onda mi je Allah rekao ove dvije stvari i ove dvije ličnosti. Međutim, šeitan me je zaveo, a međutim, Allah me je poslije ipak osposobio da prihvatim istinu i prihvatim istinu. I molim vas, molite Allah za moju čvrstinu i da Allah primi moje dove, da Allah kaže, Huzur kaže da je Allah učini da bude čvrsta ova žena. Zatim jedna žena iz Maroka kaže, kroz Likamal Arab program, ja sam saznala o Ahmedijatu i kaže, Hazreti Kalifatul Mesih IV, njegove izjave, njegove tvrdnje, iako su uvijek bile snažne i duboko umne, i u nekim programima on je također spomenuo istiharu i da
i skretao je pažnju da molim Al-Hadžašanu. Ja sam tako klanjala istiharu i usno sam vidjela da na otvorenoj oblasti bila je veliki dugački šator i osoba koja je bio je vrlo tužan zato što je odbijen. I neko je prišao toj osobi i pitala ga zašto si toliko uznemiren. Ta osoba je rekla, ja sam Mesih Maud, ja pozivam ljudi ispravnom putu, međutim ljudi me ne prihvataju. Onda je ovaj koji je pitao rekao, ja te potvrđujem, ja te prihvatam. To je Muhammed Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Posle ovog sna ova žena kaže, ja ne znam šta se dogodilo za mene, ali ja nisam vrlo ni o čemu drugom, sam sam dala svoj bajat i odmah sam počela i da nosim šal. Ona je došla ovdje, Huzur kaže, i kad je vidjela dželsu i šator gdje se održava dželsa, ona je rekla, vrlo slično šator sam ja vidjela usno i vidjela običnog saji usno, i časni poslanik se pojavio i rekao, ja te potvrđujem. Zatim Izmalija Abdullah sahib Mualim, on piše, on se vrlo snažno, ovaj drugi čovjek, protivio Ahmedijatu i slušao je Ahmedija radio i uvijek vrijeđao Ahmedije muslimane. I on nazivao je lošim imenima i dugo vremena je tako prošlo. Jednog dana, ja, plačujući i jecajući, on je nazvao ovaj radio Rabba FM, on je nazvao plačući i rekao da je noć prije usnu vidio obično Mesija alejhiselam i svjetlo koje je vidio s njim nikad prije nije vidio. Zato se je izvinuo i tražio oprost od zajedno džemata i rekao, ako mi oni ne oproste, ako ne prihvatimo izvinjenje, i Allah mi neće oprostiti uopšte. I rečeno mu je da ako je istina njemu sada jasna, on je rekao, meni je jasna istina, i prihvatio je istinski islam Ahmedijat. Iz Malija ponovo, iz Mali oblasti, Kunikoroj oblast, Mišinori Otamo piše, on je Mualim, kaže, u našoj oblasti Kunikoro, Čalakuri je jedno selo, jedan musliman je po rođenju musliman bio, ali između razne sekte nije znao koja je ispravna, tragao je za istinom, ali nigdje nije mogao da nađe istinu. Jednog dana, kad je slušao radio Ahmedija Rabba, tamo je bilo spomenuto da ako neko želi da iznađe u istinskoj religiju, onda ga Allah sam uputi. On je prihvatio ovaj metod i 40 dana se povukao i činio ibadet. Onda je odlučio da ukoliko Allah Dželešanu mene uputi, dok me ne uputi, rekao je, neću ni s kim govoriti. On je molio Allaha i poslije nekoliko dana Allah Džašan mu je pokazao i rekao, vidio kako ima Mahdi, spustio se u njegovu kuću i poslije toga se probudio. On je bio uvjeren da su Ahmedi istiniti, zato što su ovo su ljudi koji daju vijesti o imamu Mahdi. Oni odmah prihvatio Ahmedijat. On je prisustovao u maloj dželsi i kad je vidio sljedećom se, on je rekao, ovo je obećan Mesija koji je došao u moju kuću, i dao je zabit bajata. Iz Malija Murabi sahib Bilal sahib piše da Ahmedija radio stanica, jedan je Ahmediji tamo koji je tamo došao, i on je rekao kako jedan komšija došao u njegovu kuću i tražio izvinjenje plačući. Kad sam ga pitao za razlog, on je rekao, ja sam imao veliko neprijateljstvo prema Ahmediji muslimanima i kad god sam slušao radio, ja s mojih usta samo silazila su uvrede. Pošle noći vaš mubalik je prenosio uživo program, ja nisam to volio i tako sam otišao spavajući. I usno mi se pojavio običan Mesija alejhiselam i ružio me. I onda sam tražio odobrenje od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i obećao da neću više vrijeđati Ahmedijat, obećanog Mesiju. Sada on je primio Ahmedijat i on je vrlo aktivan na Ahmedi Mubali. I Abdullah sahib ibn Malija kaže, Bakri Travle je jedan student tamo, kroz internet on uzima neke informacije o Ahmedijatu. On je kontaktirao francuski džemat u Francuskoj i oni su im dali kontakte, i ovaj student je kontaktirao Mualima i pitao određena pitanja.
I kad je dobio odgovore, on je razumio sve, ali nije dao zavid bajata. Ovaj student je došao malemu i rekao, ti trebaš dati zavid bajata. Jer o prošle noći je rekao, student je rekao da je vidio obično muzela svem kako je došao u njegovu kuću i bilo je takvo svjetlo za svjetlom na njegovoj lici, da takvo svjetlo on nikada nije prije vidio i rekao je da želi da dadne zavid bajata. Ne samo da dadne zavid bajata, nego želi da širi poruku skupa sa čelovima džemata. I onda, u mali oblasti, koliko rofati sa misionar, on kaže, je, tamo je Kulu sahib koji je došao i rekao da su njegovi preci bili poklonici idola, kipova, i oni su željeli da on isto tako saklanja kipova. Međutim, od djetinjstva on je imao omraženost prema tome i kad je odrastao, on je potpuno odbio klanjanje kipovima i u to vrijeme svi članovi familije bili su povrijeđeni, bili su ljuti, međutim njega nije bilo briga. Zatim on je primio islam. Poslije primanja islama, on je čekao na dolazak imama Mehdija i poslije dugog čekanja jednog dana on je u snu vidio osoba svijetle puti je došao u sjeverni Mali i mnogi ljudi su se okupili da vide ovu osobu i lice časnog poslanika je bilo tu i bilo je svjetlo i pitao je ko je ova osoba i neko ko je stajao iza njega rekao je on ima Mahdi alejhi salam koji već se pojavio, koji je već došao. I onda je on povjerovao da on već pojavio se i došao i otišao je prema drugim ljudima i niko nije dao vijesti o tome. Jednog dana on je slušao Ahmedi radio i saznao je, tamo je saznao vijesti da je imam Mahdi zaista došao i bio je uvjeren da je onda to ispravno i poslije nekog vremena je došao u mišljanarsku kuću i skupa sa cijelim, svim članima svoje porodice je dao zavid bajata. Kad mu je pokazana slika običnog misija alaih salama, on je rekao da upravo to je taj imam Mahdi kojeg je on došao, da, vidio usno da je došao u njegovu kuću. I 10.000 franaka je dao doprinos i zahvalio se Allahu što ga osposobio da vidi istinu i da to prepozna. Sve ove stvari Huzur kaže, ovo su potpora i evidencija i znakovi koje je Allah Džošanu pokazao u prilog obećanog misija alejhi selam kao dokaz njegove istinitosti. A ako ljudi ne vjeruju u to, onda kroz ove znakove Allah Džošanu stvara uzbuđenje u srcima ljudi. Tužno je da ljudi ne prepoznaju ove stvari, trebaju tražiti uput od Allah Džošanu i umjesto da su postavljaju džematu, treba da iznađu ispravan put i da tragaju za ispravnim putom da je Allah Džošanu uputi, da je Allah sposobi da to učine tako. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, Allah Džošanu s ciljem da dokaže da sam ja od njega pokazao je toliko znakova, da kad bi se oni podijelili na 1000 poslanika, njihovo poslanstvo je bilo potvrđeno. Međutim, ovo je zadnji put. Međutim, šeitan sa svim svojim potomstvom, a oni napadaju ljude da bi porazili neprijatelja. Allah je zato poslao hiljade za hiljade znakova. Međutim, ima šeitana među ljudima. I samo kao laž, oni negiraju ovo samo, jer neće da postavite pažnju tome. I oni žele da ovaj poredak Allahu bude uništen, međutim Allah ojačava ovu zajednicu na džema dok ne postane dominantan, dok ne bude prevladao. I u muslimanskim zemljama ja želim da tražim dove za sve muslimanske zemlje da Allah Dželešanuhu u ovim zemljama utemelji mir i spokoj u ovim zemljama i da prihvate stvar da je ovaj da mir i sklad, ako zaista to želi da bude osnovano, samo jedan je recept za to, da prihvate onoga kojeg je Allah Džošanu poslao kao imama Mahdija, Allah je njega poslao da utemelje mir na svijetu, treba da ga prihvate i da slijede Mesih Muhammed alejhi selam i predskazanje koje je časni poslanik dao.
to je jedino rješenje na kojem ovisi spas. I ovo je put i način da izađete iz ovih teškoća i tortura, da izađete iz toga, da Allah osposobi sve ove ljude da tako učine i da ih spasi. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ